Poštovani gledalci, pratite Topa 1. Moje ime je Nevena Cvijević, a ovo su Vijesti dana. Ministarka zdravlja primila rusku vakcinu i najavila da za dva dana stiže još 5000 doza. Brđanin je Markovićev i Veljovićev čovjek i zato neće imati podršku DF-a, kaže Medojević. Kriminalnu grupu je organizovao Đukanović kako bi od Kneževića uzimao novac, ocjenjuje odbrana predsjednika Atlas grupe. Sjutra sunčano i toplo. U kliničkom centru Crne Gore počela je vakcinacija zaposlenih koji rade sa pacijentima oboljelim od COVID-19, a prvu od 150 vakcina primila je ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović. Nakon vakcinacije, Borovinić-Bojović je kazala da će sutra u 15 sati biti saopštene korekcije mjera za sprečavanje širenja koronavirusa. Ona je istakla da na osnovu trenutnih indikatora sigurno neće doći do ublažavanja mjera. A komentarišući dolazak novih doza vakcina, Borovinić-Bojović je istakla da drugi kontingent ruskih vakcina od 5000 doza stiže u četvrtak, dok će kineske vakcine ka Crnoj Gori krenuti 27. februara. Po nacionalnom planu, dodala je Borovinić-Bojović, u Crnoj Gori bi trebalo vakcinisati 330.000 građana kako bi se moglo govoriti o kolektivnom imunitetu. 24 sata u Crnoj Gori je preminulo 12 osoba, a registrovana su 574 nova slučaja koronavirusa. Što se tiče doza koje će doći, evo ja sam sada rekla neposredno nam sada stiže 5000 ruskih i 30.000 kineskih. Mimo toga, treba da poručeno još 50.000 ruskih vakcina za drugi kvartal, 150.000 kineskih vakcina se pregovara, dogovara se finalni ugovor, 150.000 Pfizerovih vakcina i 84.000 AstraZeneca vakcina koje su dogovorene preko COVAX mehanizma. Nacionalnom strategijom za imunizaciju predviđeno je da bi bilo najoptimalno da se u Crnoj Gori vakciniše otprilike oko 330.000 stanovnika, što bi govorilo u prilog kolektivnog imuniteta. Ministar unutrašnjih poslova Crne Gore Sergej Sekulović potpisao je danas rješenje o imenovanju Zorana Brđanina za vršioca dužnosti direktora uprave policije. Brđanin će biti VD direktora uprave policije, dok Skupštinski odbor za bezbijednost, čiji je predsjednik jedan od lidera Demokratskog fronta Milan Knežević, ne dostavi mišljenje vladi. Mišljenje nije obavezujuće, ali se prilikom imenovanja uzima u obzir. Predsjednik Pokreta za promjene Nebojša Medojević kaže da Demokratski front neće podržati Brđanina za vršioca dužnosti direktora uprave policije zbog činjenice, kako kaže on, da je riječ o kadru Demokratske partije socijalista. Markovićev i Veljovićev čovjek na mjestu direktora policije nema podršku DF-a i ne može dobiti pozitivno mišljenje parlamenta. Za svakog odgovornog policijskog službenika to bi bio dovoljan razlog da odbije ponuđenu funkciju jer nema političku podršku, pa samim tim će obavljati važnu funkciju sa ozbiljnim deficitom povjerenja i legitimiteta, kazao je Medojević. Socijalistička narodna partija nije odustala od namjere da se smijeni Milivoje Katnić, ali smo morali da saslušamo mišljenje međunarodnih partnera, kako ne bismo usporili naš evropski put, kazao je predsjednik SMP-a Vladimir Joković. On je kazao da SMP želi vrhovno državno tužiloštvo koje će biti isto prema svakom. Moramo mladima pokazati da kriminal i korupcija nisu isplativi, naveo je Joković. Odbrana predsjednika Atlas grupe Duška Kneževića podnijela je krivičnu prijavu protiv specijalnog državnog tužioca Milivoja Katnića, jer nije postupao po zakonu povodom uništavanja službene dokumentacije, saopšteno je danas iz Atlas grupe. Katnić nakon parlamentarnih izbora nije pokrenuo krivične postupke protiv državnih službenika Agencije za nacionalnu bezbjednost i državnih službenika koji su uništavali službenu dokumentaciju u periodu od parlamentarnih izbora pa sve do formiranja nove vlade. Katniću je u vrijeme kada je uništavana službena dokumentacija bilo poznato da službena lica AMB-a i vlade Crne Gore uništavaju tu dokumentaciju, te mu se zato na teret stavlja izvršenje krivičnog dijela zloupotreba službenog položaja, kazao je advokat Zdravko Đukanović.
Odbrana Duška Kneževića će u predmetu koverta predložiti saslušanje predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića, kao i službenika specijalnog državnog tužilaštva. Istina je jasna i neumoljiva. Knežević nije organizovao kriminalnu grupu, već je kriminalnu grupu organizovao Milo Đukanović, kako bi Kneževiću uzimao novac. Slavoljub Stijepović je uzeo 97.000 eura za svoje lične potrebe i potrebe DPS-a, a postupci Milivoja Katnića i njegovih nalogodavaca iz Demokratske partije socijalista predstavljaju kriminalne radnje koje kao takve moraju biti procesuirane pred tužiloštvom koje bude bilo spremno da obavlja svoju zakonom predviđenu funkciju, kazao je advokat Zdravko Đukanović. U Kočanima na domak Nikšića danas je napadnut funkcioner demokrata Krsto Radović i nekoliko aktivista te partije. Radović je na konferenciji za medije kazao da je njega i aktiviste prilikom obilaska porodica u Kočanima pratilo više vozila. Također on je istakao da su osobe koje su ih napale imale oružje za pojasom, da su ih vrijeđali, a kasnije i napali. Danas, prilikom obilaska Kočana i častih porodica u tom naselju koje je kriminalni režim doveo do ruba egzistencije, dogodio se fizički napad na moje prijatelje, propraćen gnusnim verbalnim uvredama kojima sam ja lično bio prisutan. Da skandal bude veći je to što su ta lica bili naoružana jer im se jasno naziralo oružje za pojasom. Prema mojim saznanjima radi se o licima koja su jako dobro poznata u Nikšićkom kriminalnom miljeu. Međutim, oni su se malo prevarili i plašiti demokrate, moram reći, komično. Građani znaju da su imali razna iskušenja i znaju da su demokrate bile pod velikim pritiskom i da znaju da za nas strah ne postoji. Sanja Damjanović je iznuđeno rješenje za nosioca liste, jer se DPS nalazi pred teškim porazom u Nikšiću. Ocijenili su iz koalicije za budućnost Nikšića. Što se tiče njene tvrdnje da neko konstantno širi strah, neka ona ode malo u narod i neka priupita Nikšićane kakav je njihov život pod vlašću DPS-a, pa će se uvjeriti šta znači konstantni strah za egzistenciju i sigurnost. Istakli su iz koalicije za budućnost Nikšića, koju predvodi Marko Kovačević. Lider Narodnog pokreta Crne Gore, Miodrag Daka Davidović, smatra da je on doveo predsjednika vlade Crne Gore, Zdravka Krivokapića, tu gdje je sada. Smatram da sam doveo Krivokapića, ali i dalje se mogu čuti priče kako je Daka izdajnik crkve i države, koji će u koaliciju sa Demokratskom partijom socijalista, istakao je Davidović. Sve to prema njegovim riječima dijelo propagandne mašinerije oni koji se osjećaju ugroženo zbog njegovog učešća na predstojećim izborima u Nikšiću. Devetnaestogodišnji Srđan Gazivoda ranjen je oštrim predmetom u masovnoj tuči do koje je sinoć došlo u dvorištu osnovne škole Milorad Musa Burzan u Podgorici, rečeno je vijestima nezvanično iz uprave policije. On je u urgentni blok kliničkog centra primljen sa ubodnom ranom u predijelu grudnog koša. Policija je tokom noći identifikovala više od 20 tinejdžera koji su učestvovali u toj tuči, a u svemu je upoznat nadležni državni tužilac. Minutom ćutanja uz 500.000 upaljenih svijeća na stepenicama Bijele kuće, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden, prva dama Jill Biden i potpredsjednica Kamala Harris odali su poštu za pola miliona Amerikanaca umrlih od koronavirusa. Više Amerikanaca je umrlo u jednoj godini od ove pandemije nego u Prvom i Drugom svjetskom ratu i Vijetnamskom ratu zajedno, izjavio je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. The people we lost were extraordinary. Ljudi koje smo izgubili su bili izvanredni. Iz svih su generacija, neki rođeni u Americi, drugi su doselili ovdje. But just like that, so many of them. Ali svi su preminuli kao Amerikanci. Kao nacija, ne možemo se pomiriti s takvom okrutnom sudbinom. Iako se dugo borimo protiv pandemije, ne smijemo dopustiti da od toga otupimo.
Na kraju o vremenu. Sjutra pretežno sunčano, na sjeveru ujutru po kotlinama ponigdje magla ili sumaglica. Vjetar slab do umjeren, ponigdje pojačan, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od minus 3 do 8, a najviše dnevna do 21 stepen. Pratili ste Top A1. Ostanite na programu A1 televizije.